Predškolska ustanova Čikajova Zmaj osnovana je 1920. godine. Na početku je bilo svega desetak dece, dok danas ova ustanova ima više od 1300 mališana. 98. godišnjicu rada i postojanja obeležili su svečanom manifestacijom pod nazivom Ljubav daje krila. Svečanosti su prisustvovali i predstavnici 12 predškolskih ustanova iz Srbije. Po prvi put učestvuje 24 vaspitnih grupa u programu, preko 600 naše dece. Po prvi put imamo i studente koji su deo ove naše priredbe, imaju učešće sa jednim lepim recitalom i deca iz muzičke škole. Ova ustanova ima 6 vrtića, formirane 54 vaspitne grupe u gradu i još 5 u selima. Trenutno je na listi čekanja 55 mališana. Planuje da više nemamo listu čekanja, naravno, ali ja mislim da za već 2 godine neće ni biti te liste, jer planiramo promajski cvet da proširimo sa 5 radnih prostorija i crvenkapu sa 2 radne prostorije. Vrtići Bambi i Neven od prošle godine su u programu Eko škola. Ove godine nastojaće da u ovaj program uključe i vrtić Crvenkapa, kaže direktorka Milka Colić.